prikazivanjem ruskog filma Sluga sa Milošem Bikovićem u glavnoj ulozi 5. i 6. februara u Staroj Pazovi počinje nova bioskopska sezona. Ovu komediju će moći da pogleda i publika u Novoj Pazovi 7. i 8. također u Starim Banovcima 9. februara. Najkraći mjesec u godini donosi na pazovačku scenu dve profesionalne predstave. 10. februara, Cijelo telo tu me boli, sa Svetlanu Bojković i mi dva mlada glumca. Nadam se da Cetu nismo odavno gledali kod nas, ako mogu tako da kažem, na sceni, i nadam se da će publika biti zainteresovana da pogleda ovu simpatičnu porodičnu komediju. Karte su već uveliko na prodaju na blagajni Centra za kulturu u pozorišnoj sali. Što se tiče Nove Pazove, 26. februara, sa početkom isto 20 časova, Raj na zemlji, Anja Mit i Stefan Buzurović, jedna duo komedija isto. 10. februara u galeriji Mira Brtka se otvara izložba slika Aleksandre Vuksanović, a pretposlednji vikend će biti u znaku Golubinačkih mačkara i Zuzanske zabave u Staroj Pazovi. Do kraja mjeseca u najavi je predstavljanje knjige U senci bagremovog drveta Jovane Stojanović, a 28. februara uživo 2000. izdanje emisije Kulturna dimenzija. U kulturnom informatoru koji izdaje Centar za kulturu Stara Pazova objedinjeni su svi programi, kako oni koje pripremaju amateri, tako i profesionalni kulturni stvaraoci, a ova ustanova obeležava ove godine 6 decenija kontinuiranog organizovanog kulturnog života. Dana 1960. godine formira Radnički univerzitet, to je prva bila ustanova kulture u opštini Stara Pazova, i evo Centar za kulturu imao tu čast da kao pravni naslednik 1994. promeni naziv u Centar za kulturu Stara Pazova, pa mi možemo eto da kažemo da smo neki naslednici i neko ko čuva tradiciju kulture i rada po ovom sistemu, znači eto već 60 godina. Centar za kulturu Stara Pazova ima najraznovrsnije programe tokom cele godine, koji su podržani i realizuju se zajedno uz pomoć brojnih saradnika i lokalne samouprave.